U rotoru broj 395 pogledajte sažetak Barum Zlin relija za europsko prvenstvo. Osvrnut ćemo se na karting utrku prvenstva Hrvatske, prvu nagradu kartodroma Bura. Posjetili smo i izvrsno natjecanje Formula Student Alpe Adria u Novom Marofu. Najavljujemo trkači vikend Euronaskara i TCR Eastern Europe prvenstva u Češkoj. A Max Verstappen pokazat će vam uzbudljivi miks vožnje u simulatoru i stvarnosti.